Upravo smo, poštovani gledalci, dobili izveštaj kolege Milovana Drecuna iz Prištine o novom pokušaju albanskih terorista da iz Albanije ilegalno uđu u našu zemlju. Već tri dana traje otvorena agresija protiv Savezne Republike Jugoslavije od strane Albanije, odakle se u rejonu naših karaula, Morina i Košare otvara artiljerijska vatra po našoj teritoriji. U toku jučerašnjeg dana izvršen je težak akt agresije sa teritorije Albanije, pokušajem upada više stotina naoružanih terorista uz istovremenu artiljerijsku podršku sa teritorije Albanije. Napad traje tokom čitavog jučerašnjeg dana. Evo i sad ste imali prilike da čujete detonacije. Nastavlja se taj napad. Snage odbrane državnih medija na ovom prostoru iz Prištinskog korpusa razbile su ubačene terorističke grupe. To više nisu grupe, nego čitave formacije i albanskih oružanih snaga, med njima i plaćenika Muhadžedina, prošli su onako kako će proći svako ko pokuša da naruši integritet Savezne Republike Jugoslavije. Tokom napada iz Albanije na širi rejon karaule Košare, neprijateljska strana je upotrebila artiljeriju raznih kalibara.